iz Živinica, a u crvenom uglu Bošnjak Čelik. Inače, Bošnjak Ismail je nosilac zlatne olimpijske medalje sa ratne olimpijade održane u Tuzli. To je izuzetno iskusan bokser koji u dosadašnjoj karijeri imao oko 100 mečeva, od toga 90 pobjeda i 10 poraza. Inače, laka kategorija je kategorija u kojoj mogu nastupati bokseri od 60 do 63,5 kg. Na ring je upravo izašao bokser bokserskog kluba Sakiš Migo iz Živinica. Trener živiničkih boksera je proslavljeni as boksarskog sporta Pavić Ramić, koji upravo daje savjete svom klijenu. Pavić je inače uložio dosta truda da bi pripremio svoju ekipu i već su vidljivi prvi rezultati u dosadašnjim borbama. Sudija u ringu, Karinčić Osman iz Tuzle. Prva runda je počela. Napomenimo još jednom da je protivnik domaćeg boksera Ramića izuzetno iskusan bokser koji je u dosadašnjoj karijeri imao oko 100 mečeva. Od toga 90% su pobjede. Završena je prva runda. Izuzetno težak meč za domaćih boksera, jer kao što smo napomenuli, Bošnjak Ismail je izuzetno iskusan takmičar, nosio zlatne olimpijske medalje sa nedavno održanog prvenstva u Tuzli. Trener domaćih
Rani Zalić je odlučio da prekine ovaj meč i da poštedi svog boksera nekih većih iskušenja. Dakle, prekidom, predajom borbe u prvoj rundi pobjedio je Bošnjak Ismail, član boksarskog kluba Želimo. Još jednom se pokazalo koliko je domaći trener Aljić vrstan i pedagog i poznavala boksarske vještine. Zaštitio je svog boksera nekih većih iskušenja i možda neke teže povrede. Zaključena pobjeda iskusnog Bošnjaka Ismaila, člana boksarskog kluba Čelik iz Zenice. A u narednoj borbi u Sastat će se Husein Pašić, član boksarskog kluba Čelik iz Zenice i Ikanović iz Banovića. U sinoćnim borbama mogli ste vidjeti da su i bokseri bokserskog kluba Banović iz Banovića, koji prvi puta nastupaju na nekim zvaničnim mečevima, pokazali izuzetno veliku borbenost. Crveni, crveni, u ovom trenutku do nas državno prvenstvo Republike Bosne i Hercegovine u boksu, Živinice, 17. 18. i 19. decembar 1993. Šta misliš o ovom prvenstvu koji je organizovano ovdje u Živinicama? Pa ja bih, ne znam, ne znam šta da kažem, zahvaljujem se domaćinima koji su uspjeli da organizuju u ratnom stanju ovakvo prvenstvo i ovo je zaista jedna divna priredba. O momcima kojima tek predstoji karijera, mislim da ne bi bilo ni fair da sam ja boksovao onako koliko mogu, koliko znam. Mislim da je ovako bilo najrealnije da odboksam jedan laganiji meč i da ti momci nastave rad.